Beaucoup ça va. Lijevo, desno, desno, lijevo. Ome, sad se sad mi je. Ko će mi tebe? A djeću! Da čujemo navijače, Dženi! Da čujemo navijače! Tako je, Džejno, i zahvaljujem se svima vama, tako, i naredne godine, opet, kaže Džejno, idemo još jače. A vi koji niste preuzeli zahvalnice, Armin Karić, braća Mahmutović, braća Idrizović, Peđa Čizvić, Mujo Hrvačić, Asim Begić, Admir Čezvić, bit će kod Dženana. Publiko moja draga, nije lako prići Miku Bodaču, nije ga lako hraniti, ali vidimo podršku koju daje vlasnica Zeći, Selina Lopo, pozdravimo jednim velikim aplauzom publiko, to je žena koja je ušla u ovaj sport sa svojim suprugom i prati koride, ali eto, Zeći i miljenike. Zeću! Poznavajući Biko Vedina Dubice, plamen njegov, imao je tešku borbu kod Dine Ramljaka, zvani Čupo, u Donjem Vakufu. Borba je trajala preko 40-50 minuta, ne znam tačno, i između Samuraja i Plamena. Tu borbu je dobio Samuraj, Dine Ramljaka. Posle ćemo nastaviti, kaže Džino, tako muzika, razbi bende, dok god budete vi željeli, lijepo nam bude. E, moram dopravo, moja bi godina. Može bez ako, neka je sretno i Zeću i Brizanu, Edina, Dubice, Zeću, Dženana i Senide Lopo. Arep Ikeviće, neka dođe do razlasa, čekaju ga prijatelji, sretno, ili Vojiće idete, jel? 15.7. ili tako, kaže u Vojićima, pravim koridu, Ređo Deliće. Ja istan se pojel. Sada vidimo, krvamo. Ovo je te presto dalje reklami. Uopće se razgovi kad se kusa. Hajde Brizane! Thank you.
Amar, evo prati Zeću, unuke Ženera Lope, najmlađi navijač je Zeći. Ostanite na svojim mjestima, ostanite na svojim mjestima. Nemojte ići, ne možete ništa nikome pomoći. Samo možete zasmetati. Gledamo borbu Zeće i gledamo borbu Brizana, Edina Dubice. Ne imate potrebe ići dalje. Ostanite na svojim mjestima do kraja. Da li si išao, da li... Ajde, dobro, da li je kodne. Se makar dobro kodne. Da, uđi, malo bolje, već ovo. Ostanite na svojim mjestima, evo, sve je u redu, idemo, pratimo, gledamo. Dalje nastavljamo što se tiče Koridi. Šta kaže Nedi Babnivašiće? 9.7. Grževac se, dobro mi došli. Pa jeste, spavljaju se. No ne ovo. Oj, ima majstvo, ima. Oj, nije da se nekad zemlje. E, sada Zeću napada, Zeću napada, ne da se briza, Zeću napada. Da čuje navijače Zeće, publiko. Da čuje podršku Ženeri Lopi. I njegovo Zeći, i se vidi. E, Zeću preuzima inicijativu. Nekog se pica.
Nijedan neće lako da popusti, nijedan neće rikverce da uključi. Taktičko nadmudrivanje, taktičko izmoravanje. Korište. E sad vredi ovo aplauz za publiko. Sad vredi ovo aplauz za Dženo, Dženo. Napada Zečo, Dženana i Sine Lopi, Tašeg izdatora,
Ne da se bliža ne vidi Dubice. Ja bi sam prosio. Možda li ne mogu dobiti, pića li mogu? Lajmo prosio. Hoćemo prvo prosio. A prvo ćemo odmući sami. Ja to sve kako pomogu.